Dobroveče, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić saopštio je da je u razgovoru u Beogradu direktoru za strategiju, planiranje i politiku Evropske komande SAD-a generalmajoru Danielu Lasiku zahvalio na racionalnom, odmerenom i profesionalnom postupanju jedinica KFOR-a. Vučić je na Instagram profilu Budućnost Srbije AV naveo da je u razgovoru sa generalmajorom izrazio uverenje da će dobra saradnja vojske Srbije i SAD-a biti nastavljena. Potpredsednik vlade i ministar odbrane Miloš Vučević sastao se danas u Ljubljani sa ministrom odbrane Republike Slovenije Marjanom Šarecom u okviru zvanične posete toj zemlji. Nakon svečanog dočeka uz počasni stroj garde, usledio je tet-a-tet razgovor ministra Vučevića i Šareca, a zatim i sastanak delegacija koje su predvodili. U obraćanju nakon sastanka, ministar Vučević izrazio je zadovoljstvo posetom Sloveniji i razgovorima sa slovenačkim kolegom u kojima je naglašena međusobna saradnja i pružanje pomoći tokom elementarnih nepogoda. Predsednica vlade Republike Srbije Ana Brnabić danas je sa rektorima državnih univerziteta, dekanima fakulteta Univerziteta u Beogradu i u Nišu, kao i studentskom konferencijom Univerziteta Srbije i studentskim parlamentima fakulteta, razgovarala o aktuelnoj temi povećanja školarina, kao i o unapređenju sistema finansiranja visokog obrazovanja. Na sastanku je dogovoreno da Ministarstvo prosvete sa kabinetom premijerke oformi radnu grupu koja će raditi na nacrtu zakona o finansiranju visokog obrazovanja, a poziv za učešće u radnoj grupi podržali su i prihvatili svi učesnici sastanka, saopštila je vladina preslužba. Premijerka Brnabić naglasila je da je sastanak prvenstveno organizovan da bi se našao način za još bolju saradnju, navodi se u saopštenju vladine preslužbe. Svetski dan voda, koji se obeležava 22. marta, ove godine u fokus stavlja krizu dostupnosti pijaće vode i sanitarno-higijenskih uslova za populaciju širom planete. Prema podacima Svetske zdravstvene organizacije, 2 milijarde ljudi, odnosno svaki četvrti stanovnik planete, nema pristup bezbednoj vodi za piće. Skoro polovina svetske populacije, oko 3,6 milijardi ljudi, nema ispravne sanitarne uslove, dok 44% otpadnih voda iz domaćinstava nije bezbedno prečišćeno. Mara Gvozdenac iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Stara Pazova istakla je da se ove godine ovaj dan obeležava pod sloganom Budi promena kakvu svijet želi da vidi. Kaže da je opština Stara Pazova privilegovana jer ima čistu pijaću vodu. Kontrole su jako rigorozne, vodu kontroliše Zavod za javno zdravlje Sremska Mitrovica uzimanjem uzoraka, a te analize dobija i sanitarna pokrajinska inspekcija kao i Republička sanitarna inspekcija. Sutra u 10 časova otvara se Big tržni centar u Novoj Pazovi. Na jednom mestu okupili su se sjajni domaći i svetski brendovi, kao i pregršt mogućnosti za uživanje i zabavu. Prodavnice u kojima možete nabaviti garderobu, stvari za kuću, elektroniku i belu tehniku samo su deo onoga što Big u Pazovi nudi svojim posetiocima. Široka ponuda brendova iz različitih kategorija pruža mogućnost da se jednom kupovinom nabavi sve što nam može zatrebati, dok gastronomski i zabavni sadržaj obezbeđuje savršen ambijent za predah i uživanje. U 16 časova posetioce će zabavljati hor Čarolija, Kud mladost i Una saga Serbika, dok će koncert Seke Aleksić početi u 18 časova, a ulaz je slobodan. Predstavom Briljantin po motivima Jim Jacobsa i Vorena Caseya, koju je režirao Ivan Jeftović, sa članovima škole Prvi koraci iz Beograda, otvoreni su sinoć pazovački pozorišni dani u Staroj Pazovi. Festival je rezultat potpisanog sporazuma između 16 gradova i opština o razmeni kulturnih programa i ovo je četvrti deo pazovačkih pozorišnih dana. Vladimira Kerkeza, direktora Centra za kulturu Stara Pazova, raduje što je zaživeo i što građani skoro iz cijele Srbije imaju priliku da vide kulturnu ponudu iz drugih sredina. Večeras je na programu.
Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici uhapsili su 21-godišnjeg ZV zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo ubistvu. Sumnja se da je u tuči zadao više udaraca 56-godišnjem ocu u predelu glave i tela, koji je od zadobijenih povreda preminuo. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Sremskoj Mitrovici, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova u kom roku će uz krivičnu prijavu biti priveden nadležnom tužilaštvu. Prema najavama iz EPS-a, sutra od 9 do 12 časova je planirano isključenje struje u više ulica u Golubincima. To su Begijska, Đurđevska od brojeva 135 i 126 do kraja ulice. Zatim Pazovačka, Radnička, Omladinska, Vojačka, Zemunska, Novosadska, Šimanovačka, Zanatska od brojeva 1 i 2 do Đurđevske. Zatim Putinačka, Zore Avakumović, Sportska, Petra Kočića, Svetosavska, Boračka, Palanačka, Vodice i Železnička ulica od brojeva 1 i 2 do brojeva 7 i 20. Vreme sutra pretežno sunčano i toplo. Najniža jutarnja temperatura od 1 do 9, a najviša dnevna od 18 do čak 23 stepena. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.